Mlekarska škola dr. Obren Pejić osvojila je 3 zlatne i 1 srebrnu medalju na 89. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu. Takmičenje je bilo u kategoriji mlečnih proizvoda, sireva i sladoleda sa 4 proizvoda. Pirotski kačkavalj od kravljeg mleka sa geografskom oznakom imena porekla. Pirotski kačkavalj mešanac, organski ovči pirotski kačkavalj i organski ovči beli sir. Svi proizvodi kojim se predstavila Mlekarska škola ocenjeni su visokim ocenama. I ono što je najveća bit za sve nas, najveći značaj, to je održanje kvaliteta. I normalno svaka eminentna ustanova, prehrambena institucija, nije poenta napraviti dobar vrhunski proizvod, već je proizvod kad se to već napravi, da se održava neka nit, neki kvalitet, neka kontinuiranost u kvalitetnom radu. Kako to održavate? Ajde kažemo, prvo i osnovno ja uvijek zahvaljujem našem kraju Pirotu i obroncima Stare planine koji nam daju vrhunsku sirovinu. Jer da biste proizveli vrhunski proizvod, kakav je pirotski kačkavalj, potrebna je vrhunska sirovina. A mi to imamo na obroncima Stare planine, koja vrhunska sirovina mleko dobijemo, koja kroz ruke vrednih radnika i vrednih učenika naše škole dobija nakon proizvodnje, nakon više mjesečne nege, dobija i taj neki svoj okvir, neki svoj kvalitet. Mlekarska škola učestvuje i u projektu Evropska izvrsnost u mlekarstvu. Realizacija projekta počinje septembra ove godine. To je jedan veoma značajan projekat, da kažemo najznačajniji. Mlekarska škola ima tu tradiciju. Već 3 projekta, da kažemo 2 smo odradili, treći će već biti u oktobru u Solunu. To je već bila mobilnost đaka. Ovaj put smo rešili da odradimo nešto drugo u saradnji sa Poljoprivrednim fakultetom iz Beograda. Odmah da kažem, oni su i nosioci projekata. Mi smo pre 3 godine sa njima potpisali povelju o saradnji. Između ostalog, to je i zajednički nastup na inostranom tržištu, gde je naravno u pitanju transfer znanja. I oni su došli na ideju, kroz saradnju sa svojim kolegama 9 zemalja iz Evropske unije, da napišu jedan interesantan projekat. Projekat koji neće biti samo za usavršavanje, koji će ostaviti jedan značajan trag, nadamo se. To je formiranje centra izvrsnosti u mlekarstvu. Osnovni zadatak je spona škole i socijalnih partnera. Nedavno je Mlekarsku školu posetila i delegacija mladih poljoprivrednika iz Francuske. Mladi poljoprivrednici, pretežno u oblasti mlekarstva, ne pretežno u oblasti mlekarstva, to su farmeri i poljoprivredna gazdinstva, odnosno sami koji proizvode te mlečne njihove proizvode, bili su u poseti našoj zemlji. Trodnevna poseta. Tu su, da kažemo, smernice su im dali i za saradnju i iz Ministarstva poljoprivrede na Srbije, tako da su prepoznali Mlekarsku školu kao eminentnu ustanovu, što i jesmo, da smo mi unikatni na celom Balkanu, da obiđu našu školu, vide uslove za rad i vide i naravno naš brend. Pored toga, obišli su i organsku farmu ovaca u selu Rasnica. Mlekarska škola od naredne školske godine upisaće 2 nova obrazovna profila, veterinarski tehničar i tehničar za biotehnologiju.